Abdullah ibn Abbas, Allah bio sa njim zadovoljan, učenjak ashaba, amidžić Rasula sallallahu alaihi ve sellem, opisao je Božijeg poslanika na jedan vrlo lijep i upečatljiv način. Rekao za Rasula sallallahu alaihi ve sellem da je bio najdarežljivija osoba, odnosno da između ljudi, svih ljudi, Rasul sallallahu alaihi ve sellem je bio najdarežljiviji. Međutim, njegova darežljivost dolazila je do izražaja u Mubarek mjesecu Ramazanu. I uporedio je darežljivost Rasula sallallahu alaihi ve sellem sa obilnom kiršom, koja je inače milost prema Allahovim tebareke ve ta'ala robovima. Pa kako se ljudi raduju kiši i kako ona njima koristi, isto tako Resul sallallahu alaihi ve sellem je koristio ljudima. Odnosno njegovo dobročinstvo, njegov ihsan dolazio je do svih ljudi. Čak više, kaže Abdullah ibn Abbas, da Resul sallallahu alaihi ve sellem bio bolji po pitanju svoje darežljivosti od kiše koja dolazi sa milošću i koja dolazi sa različitim vidovima dobra. I zato se mi trebamo gledati u Rasula sallallahu alaihi ve sellem i biti darežljivi u ovome mubarek mjesecu Ramazan. Ljudi koji žive u našoj blizini, naša porodica, naše komšije trebaju da osjete našu darežljivost. Trebamo se naticati u deljivanju sadake, u pripremanju iftara, u pripremanju namirnica. Trebao da ovaj mjesec bude mjesec ihsana i dobročinstva. Zato bih pozvao sebe, a i vas, da naše dobročinstvo dolazi do izražaja u ovome mubarek mjesecu Ramazanu, da Rasula sallallahu alaihi ve sellem uzmemo sebi za uzor po pitanju dobročinstva i da činimo dobročinstvo u ovom mubarek mjesecu Ramazanu. Allah.